Društvo Sloboda koje je većinom korisnik sa svojim kolektivima iz porodice, ekipa koje je iz sportskih klubova koje čine porodicu Račkog sportskog društva, izuzetno zadovoljstvo mi je što će Medan napokon biti stavljen u punom kapacitetu na raspolaganje svim klubovima i građanima grada Tuzle. Zaista, prije svega, Račko sportsko društvo treba da skine kapu do poda vijećnicima i gradonačelniku grada Tuzla, Skupštini Tuzlanskog kantona, Vladi Tuzlanskog kantona, kao i resornim ministarstvima, kako na federalnom nivou, tako i ostalim ljudima koji dobre volje koji su dali svoj doprinos da ova dvorana, odvaja kultni centar, bude ponovo u pogon. Moramo napomenuti da uporedo s ovim Račko sportsko društvo je na fonu toga da će i gradski stadion Tušanj ući u rekonstrukciju, tako da ćemo i za individualne sportove imati priliku da dobijemo obnovljene terene, tako da sportisti mogu raditi ono što treba da radi. Ja ne bi puno dužio, zaista je puno ovdje posla pred nama i bilo i bit će i radimo da zajedno sa svim onim kojim smo nabrojali, pogotovo sa UNDP-om čija je podrška bila možda od krucijalne važnosti za ovo sve, nastavimo u tom fonu. Ja bih ovdje pozvao sve ljude dobre volje, sve sportiste, sve građane grada Tuzle, 5. januara u 19. sati bit će utakmica premijerna u velikoj dvorani između omladinskog košarkaškog kluba Sloboda i borca iz Banja Luke, trenutni borac iz Banja Luke, lider na tabeli. Dakle, bit će veliki derbi, tako da pozivamo ljude u jednu svečarsku atmosferu da dođu, karte se neće naplaćivati, bit će pozvani svi oni koji su učestvovali u svojim donacijama u prilici da se ovaj objekat dovede na nivo ovoga svega što jest. Prestoji još dosta posla da Medan dobije puni sjaj, ali evo, mislim da ćemo u narednom periodu to sve završiti.